Žarko Udovičić. U sredinu tu je Pejović, pa onda dobar pas Pejovića, evo Udovičića. I dalje Žarko Udovičić pokušao centar šuta, ali na kraju Lambulić ne baš najbolje. Po njegov tim, Žarko Udovičić, Lažnjak, pa onda centar šut, intervencija tamo defanzivaca, IMT-a pokušao Veličkovića. E sad šta je hteo, da li da uputi centar šut ili da šutira ka golu gostujućeg tima, to samo on zna. Dobro je poznato kakve je transfere napravio tim iz Lučana u prethodnom periodu. Evo Luke Lukovića, šut sa distance pod samu prečku, ali je Stamenković intervenisao. Nezgodan pokušaj je Luke Lukovića, nije tu. Pa još jednom Andrić, tamo ga je napao Luka Luković, skok i to dobar igrača IMT-a. Nastavlja se napad gostiju preko Miloša Lukovića. Na kraju da vidimo kome pripada ova lopta. Evo šanse za goste. Dobar pokušaj sa distanci, ali Saša Stamenković na visini zadatka. Zapretio je ozbiljno Krstić i njegov dobar potez. Evo Luke Lukovića. Luka Luković u sredinu. Sada napad preko Radočaja. Radočaj, evo šanse sada za IMT. I dalje traje gužva. Andrić, tačnije Cvetinović, je za kratko zaustavio taj napad. Novi centar šut, evo prilike za goste, velika šansa za Radočaja. Na kraju da vidimo, bit će samo gol out i novi napad za Lučance, širi ruke, interveniše glavom. Za kratko, Aleksandar Varjačić, novi centar šut, ovoga puta Ćirković glavom, pa onda Terzić i sada imali šanse za kontranapad IMT-a. Ide Terzić, prati ga u stopu tamo Pejović, pas ka Milošu Lukoviću. Ispred njega je Milošević i dalje Luković koji je brži. Evo šanse za Lučance, pardon, za IMT. Na kraju lopte je završilo u mreži, ali da vidimo, gol je poništen. 36. minut utakmice. Dakle, gol je, ali stigla je potvrda, nema dileme. Dakle, ofsajd pozicija. Radočaj je u sredinu, tu je Luka Luković koji prihvata loptu. Još jednom Radočaj. Terzić ulazi u sredinu, ubacuje se tamo Miloš Luković, šansa je za IMT, nije Prvić u naletu i dalje Veličković, pas u prostor, ovo može biti opasno, Ćirić otiše isuviše ulevo i dalje šansa za Lučance, pao je tamo neko od igrača u plavoj opremi, Pejović i dalje predvodi atak domaćeg tima, Pejović, na kraju reakcija Ćirkovića i on je ostao na travi, kao i jedan igrač Lučanske mladosti. Da vidimo šta se tu dogodilo. Pas za Ćirića koji je otišao isuviše ulevo. Onda povratna lopta za Marka Veličkovića. Duel sa Ćirkovićem. Ovaj bile to ofsajd pozicija. Gledat će ovu situaciju David Matić. Rastu šanse za domaći tim. I da vidimo šta kaže David Matić, da li je start Ćirkovića dovoljan za belu tačku. Čini se da jeste. Dakle, start u oči, šut Aleksandra Varjačića u mrežu ekipe IMT-a i domaćin vodi sa 1:0. 46. minut utakmice. Aleksandar Varjačić postiže novi gol u dresu Lučanaca i dovodi svoj tim u vojstvo, dakle, od 1:0. Njegov peti gol ove sezone, ima i čak 6 asistencija, također bitan. Prihvata, dakle, mirno u loptu Saša Stamenković. Nema više vremena u prvom delu meča. Mladost vodi se 1:0 i to golom Aleksandra Varjačića od pre par minuta sa bele tačke. Tima sa čikadače, Nikola Leković, prati ga Terzić u stopu, Ćirić gubi loptu, Džinović uspešniji u tom duelu. Evo Krstića, pa onda Luka Luković, ponovo ofanziva IMT-a, dobar centar šut, evo šanse za goste, nije loptu zahvatio Radočaj. Dobar centar šut s levog boka, Luka Luković, puno prostora, dosta igrača u plavoj opremi, Ćosić još jedan dobar pas, evo šanse, Luka Luković, velika šansa i nema gola. Nema gola, uhvatio se za glavu Luka Luković, već je video loptu u mreži, iskusni napadač gostujućeg tima. Pa je dosuđen penal za domaći sastav Kijevčanin. Glišić, centar šut Glišića, šanse za goste,
ponovo Saša Stamenković prihvata loptu. Radočaj je bio tu u gužvi u kazanom prostoru. Pejović u sredinu, Milošević. Milošević greši se da Kijevčanin iz prve za Radočaja. Bori se tamo Joksimović. Lopta stiže do Radočaja. Šanse za Miloša Lukovića i stativa spašava gol, ali za kratko. Lopta je u mreži. Nikola Terzić donosi izjednačenje u 54. minutu meča. Mladost, Lučani, IMT 1-1. Dakle, vraćaju se traktoristi. Izjednačenje u Lučanima i rekoh, nije sve gotovo. Ova loptu do Ćosića. Ćosić šalje loptu za Glišića. Glišić se namešta, centar šut Glišića. Evo šanse i autogol. 1-2. 1-2 u Lučanima. Milošević pogađa mrežu, na njegovu nesreću. Mrežu od svog gola. I IMT stiže do prednosti. Dakle, 1-2, 56. minut meča. Andrić za Varjačića iz prve. Traži tamo Ćirića, lopta nije stigla do njega. Agresivni su gosti bez lopte. Evo Luke Lukovića, šansa je nova za IMT. Terzić i dalje Terzić. Povratna lopta, Krstić, šansa je za goste. I na kraju Stamenković. Ima težak zadatak sa ovom ekipom da na kraju izbori opstanak u društvu najboljih. Ukoliko danas slave, bit će na dobrom putu. Evo Terzića, napad gostiju, Radočaj, šanse za goste i na kraju Stamenković interveniše. Duel 1-1, na kraju ipak uspešniji, znatno iskusniji na terenu. Lučanci kreću ofanzivnije ka golu IMT-a, centar šut, evo šanse za domaćina i 2-2. 2-2, ipak ne. Gol je postigao Marko Veličković, ali gol neće biti priznat. Šire ruke Jakuba Siluja i Veličković. Evo tog centra šuta. Ovde je sve čisto. Da li je lopta izašla van terena? Nismo videli u kadru pomoćnika Nikolu Obradovića. Možda je zbog... Za Siluja. Jakuba Siluja na stranu. Tamo je Žarko Udovičić. Dosta prostora njega. Udovičić je dobar centar šut, ali intervencija čini mi se Ćosića. A ovde Ćirković smatra da je neko igrao rukom u kaznenom prostoru IMT-a. David Matić iz Lučana traži izmenu, čini mi se Krstić, centar šut u kazneni prostor, šansa i to velika za domaći tim. Pokušao je tamo Joksimović glavom. Ušunjao se u kazneni prostor. Ostala tu u mestu Andrić, Dimitrijos Džinović, ko će ovde biti uspešniji. Ipak je stigao tu loptu momak koji je postigao vodeći gol na utakmici. Velika šansa za Lučance. Sa gol linije interveniše tamo Glišić. Žarko Udovičić se namešta. Novi centar šut. Ipak ne. Ipak tek sada centar šut. Jakuba Siluje skak. Centar šut. Pa onda Ćirković preko glave. Pa onda Pejović. Pejović, sjajna lopta na desni bok. Lutovac trči tamo da zatvori tu stranu. Varjačić i Radivojević, dobar dupli pas, centar šut, evo šanse za Lučance i pokušaj Marka Veličkovića završava u golautu. Novi dobar nalet domaćin. Iz ugla za Lučance daje znak Varjačić, novi centar šut, skače ovoga puta Lambulić, pa onda Marko Veličković, Ćirković. Još jednom Veličković, Joksimović, dupli pas i dalje Veličković, gužva je velika i Gordić prihvata loptu. Očekivali su mnogi povratnu loptu na 11 metara. Ipak vraća tu loptu do Luke Lukovića koji ima dosta posla u defanzivi svog tima. I dalje Luka Luković, evo šanse za Miloša Lukovića, Stamenković još jednom. Na visini zadatka, rekoh, glavni krivac što prednost IMT-a nije veća. Tri minuta je produžio, mnogi su očekivali prekršaj za IMT, međutim kontrasituacija, pet minuta pre isteka 93. David Matić svira kraje, dakle velika pobjeda za IMT u ovom duelu, važna pobjeda za tim koji se bori za opstanak.